Potpisivanjem sporazuma će se pospešiti kulturna saradnja između Subotice i Banja Luke i definisat će se razmena bibliotekarskih materijala, organizovati zajedničke izložbe i seminara i, što je najvažnije, učestvovati na zajedničkim konkursima. Univerzitetska i Narodna biblioteka u Banja Luci je zaista jedna reprezentativna ustanova koja na najvišim mogućem nivou održava standarde bibliotečke delatnosti i imali smo prilike da vidimo da ćemo ostvariti izuzetno uspešnu saradnju koja će našu gradsku biblioteku sigurno obogatiti. Biblioteka u Banja Luci ove godine proslavlja 80 godina od osnivanja i po rečima direktorke ove ustanove, saradnja između Subotice i Banja Luke će pospešiti razmene bibliotekarskih publikacija kao i saradnja na međunarodnim projektima. Zaista mi je veliko zadovoljstvo što smo ovim ugovorom krunisali našu saradnju, jer naime mi bibliotekari u Srbiji i Republici Srpskoj jako dobro sarađujemo i, kao što je moj kolega već rekao, u različitim oblastima. Gradska biblioteka Subotica će 13. oktobra proslaviti 126 godina od postojanja. Povodom tog dana biće upriličen adekvatan program. Prva saradnja između Gradske biblioteke Subotica i Univerzitetske narodne biblioteke iz Banja Luke je počela u septembru ove godine, posetom člana Gradskog veća zaduženog za oblast turizma, investicije međunarodne saradnje, Nebojša Daraboša.